Redovan pregled je najbolja zaštita, ističu stručnjaci u okviru preventivnih aktivnosti. Ova rečenica će biti posebno isticana tokom marta meseca borbe protiv raka, izjavila je za televiziju Pirot dr. Marina Manić, portparol Centra za prevenciju Doma zdravlja Pirot, koji će tokom ovog meseca sprovesti niz aktivnosti u cilju adekvatnog informisanja javnosti o prevenciji svih lokalizacija karcinoma. Od 2008. oboljevanje od malignih bolesti poraslo sa 12,7 miliona, 2012. je podatak 14,1 milion, a do 2032. predviđa se da će to da bude 20 miliona ljudi u svetu boloveće od neke vrste malignih bolesti. To je alarmantan podatak. Zbog toga je Ministarstvo zdravlja Srbije 2005. godine donelo nacionalni program prevencije, odnosno nacionalni program za borbu protiv raka, koji predstavlja integrisanu akciju čitavog našeg društva usmerenu na eliminaciji faktora rizika za nastanak malignih bolesti pre svega, a zatim i za rano otkrivanje i dijagnostikovanje svih malignih bolesti kada je i izlečenje u tim ranim fazama vrlo verovatno. U našoj zemlji 2012. godine je novodijagnostikovano više od 36.500 slučajeva malignih tumora i skoro 21.000 osoba koje su umrle od raka. Srbija se svrstava među zemlje sa srednjim rizikom obolevanja i umiranja od malignih bolesti. Ako izuzmemo nasledne faktore, na spoljne faktore rizika možemo itekako uticati. Nadležne zdravstvene službe Pirota već rade organizovan skrining raka grlića materice. Mi radimo u službi opšte medicine, skrining za karcinom debelog creva, zatim skrining za karcinom dojke se počeće da se radi ove godine malo ozbiljnije po pozivu. Tako da moram da priznam da je sve više onih koji dolaze na predavanja, na te sistematske preglede, uključuju se u stvari u prevenciju tih malignih bolesti i sluša savete lekara. Ranih godina je bilo vrlo retko da dođe neko i da kaže ja hoću da proverim sebe, hoću da uradim sistematski pregled. Važno je znati da su u velikom broju slučajeva maligne bolesti izlečive, ukoliko se otkriju na vreme. To se može redovnom posjetom lekaru.